Vlada nije sprovela reforme koje bi značile oporavak u zdravstvenom i penzionom sistemu koji je na koljenima godinama upozorava opozicija. Umjesto toga vlada gasi požare stalnim zaduženjima koja samo privremeno gase vatru koja se kasnije još više razbukta. Stanje i u zdravstvu i u penzijskom sistemu je očajno, a najodgovornija je vlada, tvrdi opozicija. Jasno je da samo zdravstvene ustanove duguju preko 500 miliona konvertibilnih maraka po osnovu neplaćenih doprinosa, poreza i drugih kreditnih zaduženja i da se s tim moglo značajno popraviti i penzioni i zdravstveni sistem Republike Srpske. Evidentno je da je najveći odgovornost za neplaćanje doprinosa zdravstvene ustanove upravo na vladi Republike Srpske, jer je to trend koji je postao očigledan od 2012. do 2017. godine. Ministar zdravlja priča drugačiju priču. Vlada se konstantno trudi da poboljša sistem, stalno se ulaže u zdravstvo i situacija je bolja nego ranije, tvrdi Dragan Bogdanić. Zaustavili smo znači taj trend neplaćanja poreza i doprinosa. Fond zdravstvenog osiguranja je ostvario jako mali deficit za prošlu godinu, smanjio svoje obaveze za u odnosu na ovo o čemu se govori u plenumu za više od oko 120 miliona konvertibilnih maraka, a u isto vrijeme su njihova potraživanja neznatno povećana. Brojke su neumoljive, ponavlja opozicija, a te brojke govore da je zdravstveni sistem Srpske u minusu 1,1 milijardu maraka, da pacijenti nemaju adekvatno liječenje, da je vlada svojim djelovanjem i penzijsko-invalidski sistem dovela na rub opstanka. Priča o povećanjima penzije samo je dobro ispričana bajka, tvrdi opozicija. Država, pod navodnicima, duguje fondu PIO 250 miliona konvertibilnih maraka, iznos koji je dovoljan da se u ovoj godini povećaju penzije za čak 25%. Da je bilo redovnosti uplata doprinosa poštovanja zakona, danas bi penzije bile veće za 25%. Interpelacija za razmatranje politika u oblasti zdravstvenog i penzionog sistema i interpelacija za razmatranje politike upravljanja javnim preduzećima u Republici Srpskoj su prijedlozi opozicionih poslanika koje su u skupštinsku proceduru uputili još prošle godine. U tekstu interpelacije o stanju u zdravstvu je 12 pitanja na koje je vlada po skupštinskom poslovniku je imao obavezu da odgovori u roku od 60 dana, a što nije učinjeno.